Da li u islamskom učenju Kur'anu imamo ikakve dokaze da je Bog stvorio čovjeka odmah onako kakav jeste danas ili je došlo do promjena? <toslim> ono što mi možemo uh, odgovorno tvrti jeste da je došlo u uh, vjerodostinim hadisima da je Allah poslanik spomenuo da je uzvišeni Allah Adema alihiselatu selam stvorio i kada ga je stvorio bio je visine 60 podlatica. Ta procjena 60 podlaktica varira od 27 metara do 45 metara, shodno znači evropskom i e, istočnjačkom načinu određivanja dužine podlaktice. Ali minimalno što je rečeno je 27 metara, a neki maksimum je 45 metara. Znači Adem Ali Seletu selam je bio mnogo, mnogo višli nego što smo to mi, ali je došlo u hadisu Bože i poslanika da je rekao, Ljudi su se posle Adema stalno smanjivali sve do dana današnjeg. Pa je znači Allah svenano tako odredio da se ljudi od Adema alejhi salatu selam pa sve do dana današnjeg smanjuju i smanju. Tako da to je ono što mi možemo kazati i odgovorno tvrditi da je Adem alejhi selam bio mnogo višnji nego što smo to mi danas i da se ljudi od Adema alejhi salatu selam do danas neprestano smanjuju. Hadis o tome, o tome da je Allah stvorio Adem ali se letu selam i da je njegova dužina bila visina odnosno 60 podlagica bilježi i Buharija i Muslim.